الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنساكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون गुज़श्ता जुमे के खुतबे में मैंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम kaže u prošloj sedmici u hudbi petkom, uzor kaže ja sam predstavio isječke iz pisanja Mesija alejselama. Ja sam pročitao ove isječke na početku hudbe i objasnio sam šta je zapravo dova i kako se mir može postići iz dove. Ja sam objasnio filozofiju dove i ibadeta i kako dova molba treba da bude upućena. Drugim riječima, kakav je standard dove koju musliman vjernik treba da poprimi, da posvoji. U biti ovaj duh i filozofija dove objašnjena je u časnom Kur'anu samom. Obećan Mesija alejselam je stekao znanje od Allaha dželešanu i onda ga dalje objasnio nama. U pogledu ovoga, što se tiče ovoga, ima i drugih izreka obećan Mesija govora koji su vrlo kratki. Međutim, da bi saznali bit dove i stvarnost dove i šta su njeni etiketi i načini, na koji način osoba može steći blizinu Allahu dželešanuhu. Kad osoba samo razumije stvarnost dove, onda može to postići. Na jednom mjestu obećan Mesija alejselam kaže: s ciljem da vaše dove budu prihvaćene, također je neophodno da osoba treba da usadi, da napravi pobožne promjene u sebe.
da bude spašena od poroka i da ne krši granice koje Allah postavi. Onda neće biti, ako to ne učini, onda neće nikakvog biti dojma od ovih njegovih dova. Onda obećani sallallahu alejhi ve sellem kaže drugom prilikom, s ciljem da osnujete odnos sa Allahom dželešanu, neophodno je da potpuno uronite sebe u dovi, da potpuno budete izgubljeni, da se tako udubite. Ja stalno savjetujem džemat da utemelje ovu tačku, jer ukoliko sebe ne presjete od svijeta i ljubav prema svijetu postane hladna u vašem srcu i u vašoj prirodi, ne ustanovite takvu ljubav i ne uronite se u tu pokornost Allahovu, ne možete imati primljenu takvu dovu. Drugim riječima, prirodna strast i želja u vrijeme upućivanja dove koja osnuje odnos između čovjeka i Boga i ojačava onda ove odnose. Prema tome, s ciljem da osnujete tu prirodnu strast i ljubav i s ciljem da potpuno svoju pažnju imate prema Allahu dželešanu, treba da učinite cjelovite napore. Onda obećan Mesija alejhi selam je rekao, taj duh dove koja je učinjena sa fokusom Allaha dželešanu donosi do izvanrednih promjena. Međutim, treba da imate na umu da u ovoj dovi samo je Allah dželešanu je taj koji prima dove. I čak za dovu postoji vrijeme, na primjer, posebno je vrijeme ujutro za primanje dova, pogotovo u to vrijeme ima jedan poseban ambijent ujutro koji nije prisutan u drugim vremenom. Također ima drugih vremena, druga su vremena određena za dove. U to vrijeme su dove više primjene, imaju veći dojem. Drugim riječima, osoba ujutru je svježa i provodi svoje zadatke i koji god zadatke provodi ima bolje rezultate. To nije da ne treba da bude kao oni koji ostaju dugo u noći ili da na internetu ili gledaju televizor ili čitavu noć ostanu budni upijeni u neke druge stvari, njihovo nisu naspavani onda ujutru i tako njihovo buđenje postaje problematično i nisu u stanju da se kako treba probude i da klanjaju namaz. Čak i ako su u stanju da se probude, kakva će to biti vrsta namaza i kakva će biti blagoslov u drugim poslovima koje obavlja ako nabavi namaz. Svaka osoba koja je svjetska osoba s ciljem da bi njegov posao bio izvanredan, ona treba da ustane ranije i svjež i da sve radi u tom stanju kad je svjež. Dakle, svako nastojni zadatak koji obavlja može biti urađen kako treba i rezultat može biti izvanredan. Tako obećani Mesija alejhi selam je rekao. Također treba da tragate za najboljim vremenom da upućujete dove i kako je to stanje postignuto određenom vremenu. Onda obećani Mesija alejhi selam je rekao, Allahova je milost prema takvoj osobi koja u stanju mira i zadovoljstva se boji Allaha na isti način kako to čini u vrijeme teškoće i kušnje. Ta osoba ne zaboravlja Allaha u običnim vremenima kad je zadovoljan, tako Allah ne zaboravlja njega kad je on uznemiren i u teškoći. Osoba koja u stanju kad je zadovoljna samo živi život udobnosti i luksuza, onda u vrijeme teškoće samo onda moli Allaha. Dove takve osobe nisu primljene dove. Kada Allahova kazna se spusti, onda se zatvori vrata oprosta. Zar nije bolje da prije nego što Božja kazna dođe, da osoba se potpuno utopi u dove, uroni u dove? I da treba da se bori, da postupa u skladu sa naredbama koje je Allah dželešanu dao sa dužnim poštovanjem i da pokazuje sažaljenje i ljubav prema Allahovom stvaranju. Treba da vodi brigu o svojim postupcima i da ih obavlja kako treba. Ovo je znak blagoslova. Drvo se prepoznaje po njegovim plodovima. Na isti način, lahko je vidjeti osobu koja istinski moli ili koja čini dobra djela. Drugim riječima, osoba koja obavlja dobra djela ubire plodove na sličan način i on postigne tu radost. I svako ko okusi taj plod, reći će to drvo daje plod.
और ना ही Međutim, žalosna je osoba koja ne ispunjava svoje postupke, गोया ne ispunjava dužnosti prema Allahu niti prema njegovom stvaranju. Takva osoba će biti kao drvo koje daje gorke plodove. पेश किए इसलिए Ovo je samo nekoliko isječaka koje sam predstavio, ja sam ovo učinio iz razloga मजीद इदराक पैदा da mi možemo imati dalje znanje i pronicljivost kako da utemeljimo odnos s Bogom. Ja sam to uradio tako da možemo naučiti načine kako da obavljamo dove i učimo molitve. Ja sam to učinio tako da možemo svoju pažnju usmjeriti na to da se promijenimo, da razlikujemo između dobra i zla i lošeg, onog dobrog i lošeg, i da možemo biti naklonjeni da činimo saliha dobra djela, bogobojazna djela. को अपनाते हुए Tako da posvojimo ispravne načine dove i učivanje dova i da naš fokus, naš žarište pažnja bude na ibadu. Tako da budemo ubrojeni među ljudima koji su hasani, dobra ovog svijeta i hasana budućeg svijeta, dobro budućeg znači svijeta. और जमाती मकासद के हुसूल Ovo je također tako da nastojimo da ostvarimo lične i ciljeve džemata, treba tražimo Allahove blagoslova. Ovo je najbitnija stvar koju musliman, takav musliman koji vjeruje जिसने u poklonika, časnog poslanika, znači u imama ovog doba, takva osoba koja je dala zavjet o danosti i postigla blagoslov da dadne zavjet bajatu Božu Mesiju alejhi selam. और अमल करने की कोशिश करनी चाहिए Takva osoba mora nastojati da razumije ovu stvar i postupati u skladu s tim. Tako da istinski musliman, istinski vjernik i onaj koji ima vjeru सिर्फ जो ईमान का दावा करने da bude takav, da bude istinska osoba. Ili da se vidi razlika između onog koji istinski vjeruje i onih koji samo tvrdi da ima vjeru. Treba da bude očito ko istinski vjeruje i onoga koji samo tvrdi da vjeruje. Na bezbroj mjesta u časnom Kur'anu osvjetljeno i objašnjeno je o dobi, o ibadetu. Neophodno je da shvatimo ove stvari. Kao što sam rekao, s ciljem da ovo bude moguće, mi treba da gledamo na Kur'an sa tačke gledišta Božje Mesije alejhi selama. Ovo je iz razloga da možemo razumjeti bit, filozofiju i način etikete dove i kao posljedica toga da naša pažnja bude posvećena usmjerena na ibadet, na dove, upućivanje molbi Allahu. Dalje, ne samo da naša pažnja bude usmjerena na dove, nego treba da nastojimo da steknemo maksimalne rezultate iz dove. Treba da molimo Allah na takav način da donese stvarne rezultate. Jer ako to ne budemo činili, naši životi će biti beznačajni. Dove koje donose rezultate su neophodne za osobu da se Allah brine o njegovom životu. Jer Allah ne treba ovo, nego mi trebamo. Allah dželšanhu ne traži od nas da njega obožamo ili da ga nešto tražimo, ne tražimo, ne utiče ništa na Allah, na njegovu visočanstvenost i visost. Mi treba da molimo u skladu sa naredbama Allahovim. I treba da molimo Allaha da učimo dove koji će donijeti dove. I ovo je neophodno samo za nas. Bog ne treba, nego samo mi trebamo. Allah je bez ikakve potrebe. Zato Allah dželešanu je rekao i rekao je časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da proglasi reci kakvu brigu ima moj gospodar o vama ako vi ne molite se njemu. Obećani Mesija alejhi selatu vesselam je rekao istinski klanjač je onaj koji odkoristi drugima. Međutim, ima i postoji i drugih značenja koje on objasnio. Drugim riječima on kaže, reci ovim ljudima, da je Allah naredio poslaniku, ako vi ne molite Allaha, Rabba gospodara, zašto da moj gospodar ima brigu o vama, zašto da se on brine o vama?
कि वो Ili, आबिद की obećam तबा se, ali करता islam है, kaže, ovo गुमान može करने वालों की biti तबा objašnjeno i करता है, drugim riječima, da उसकी Allah इबादत करने वालों की vodi तबा brigu करता o है। istinskom klanjaču बस i on istinski vodi brigu o onome अल्लाह ko ताला u, से u istinskom smislu अगर तल्लुक जोड़ना njemu है, upućuje dove i moli ga. अपनी नेक Dakle, ख्वाहिशात ako की želite तकमील da करवानी है, osnujete vezu sa Allahom, ako želite दुश्मन की नाकामी da के vaše pobožne नज़ारे देखने हैं, nastojanja budu dostignuta i hame ciljevi, आबिद बनने की तरफ ako तवज्जो hoćete देनी da होगी। vidite protivnike poražene, onda हकीकी आबिद morate बनने की usmjeriti तरफ करने की pažnju na कोशिश to da करनी होगी। postanete abid, znači klanjač, अल्लाह ताला i da हमें metnete u हमें से fokus हर da एक budete को सही istinski आबिद बनने klanjači, da Allah Đelešanu तौफीक अता omogući फरमाए और svakog हमें ये रूह पैदा करे, pojedina između nas da ताकि postanemo istinski इन abid, दुश्मनों istinski के klanjač बदअंजाम i da steknemo देखने लगे। ovakav duh, da bude tako आजकल da vidimo poraz naših klevetnika. वो दुश्मन वो लोग जिनके दिल हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से दुश्मनी कीना Srca onih Bog ljudi uzme koja su ispunjena iskadar neprijateljstvom, भर pakošću prema obećanom Mesiji sam do te mjere da to prelazi sve granice. Ovo je pogotovo se događa u Pakistanu i također u određenim oblastima Indije. Ili pod utjecajem takvih osoba u nekim manjoj mjeri se može vidjeti u Africi. Oni čine svaku vrstu loših dijela. U prvim redovima od svega ovoga su hodže Pakistana. Oni čine sve što mogu, ne propuštaju nikakvu priliku, a da ne kažu i čine najlošija dijela i najnečasnija dijela protiv obećanog Mesija alejhi selam i džemata. Oni traže priliku da potaknu ljude protiv Ahmedi muslimana. Ahmedi imaju vezu ljubavi prema obećanom Mesiju alejhi selam zato što obećani Mesija alejhi selam je bio najveći poklonik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ova veza odanosti koju Ahmedi posjeduju, ova veza ljubavi koju Ahmedi imaju u sebi je iz razloga da je istinska ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u ovo doba bila im pokazana i usađena u nas od strane obećanog Mesija alejhi selama. On nam je to usadio. Razlog zašto mi imamo ovu vezu ljubavi s obećanim Mesijom alejhi selam je zato što nam je on dao istinsko razumijevanje o Božje jedinstvenosti koju nam je on omogućio i pružio. Prema tome, ovi ljudi koji imaju neprijateljstvo prema obećanom Mesiji alejhi selam prelaze sve granice. Oni zapravo se bore sa najvećim poklonikom časnog poslanika i onaj koji poziva da bude Allahova jedinstvenost utemeljena. Oni se bore protiv takve osobe, onoga koji je određen od Boga. Oni se bore sa takvom osobom koju je Allah Đelešanu, za koju Allah Đelešanu ima istinsko obzir i poštovanje. O čemu se Alejhi je rekao, Allah Đelešanu ima obzira prema abdu, prema klanjaču. U ovo doba nema ili nije nikad bilo većeg abida, klanjača Allahu od obećanog Mesija alejhi selam. U prošlosti smo bili svjedoci da su naši klevetnici bili ožalošćeni i onemoćani. U Pakistanu vidimo toliko mnogo događaja koji se događaju. Oni koji prelaze sve granice u svom klevetanju džemata uhvaćeni su od Allaha Đelešanu. Allah ih uhvati. Zasigurno to je bila pouka ili znak upozorenja za mnoge ljude. Ljudi koji su u Pakistanu mogu vidjeti. Ja neću da spominjem određena mjesta gdje su se ovi događaji dogodili. Oni koji su počinili sva ova nedjela bili su kažnjeni od Allaha i Allah ih je zgrabio. Ima mnogo vrsta ljudi koji izgovaraju ovakve ružne riječi i prostote. Ima mnogo ljudi koji smatraju za sebe da su
poniženi, međutim ljudi njihovi su ih lično izbacili iz njihove oblasti. Ili na drugi način šta se dogodi, Allah odredi da na jedan način ili na drugi on pokaže manifestaciju poniženja takvih osoba kako ih on poniži. I njihovi sledbenici budu postiđeni i osramačeni. A ovo služi samo za jačanje vjere Ahmedi muslimana koji su oni ponižavali. Ovi ljudi su tako je podižu nečasne optužbe protiv Muhammeda sallallahu da neki ljudi meni pišu uzor kaže o događajima i iznošenjima koji su spomenuti u novinama. I oni kažu da su to takve stvari koje je nemoguće pomoći. Kakve nečasne i proste postupke one obavljaju da ne može častan čovjek to čak ni ponoviti. Većina javnosti ili ne znaju ili se boje. Ovo je slično istina i u Indiji. Opažajući sve ovo, oni i dalje nastavljaju iste puteve. Iako sve ovo vide da Allah kažnjava takve ljude. Takozvani zaljubljenici Islama da su bili poniženi i poniženi. Ili obeščašćeni. Zbog svog neprijateljstva prema onom koje je Allahov odabrani. Onda ako ovo oni bi vidjeli da je to znak da izvuku pouku iz toga. Kao što sam rekao, ponekad ima neprijateljstva koja potiče iz nekih dijelova Afrike. Kad muslimani vide ovo ponižavajuće stanje u Leme, takozvane, onda oni svoju pažnju okreću prema Ahmedi muslimanima, prema Ahmedi džematu. U mnogim takvim oblastima ovo je bio razlog zašto se Ahmedijat raširi u Africi. Oni barem imaju hrabrost i srčanost da uzmu pouku iz lošeg postupanja ove muslimanske uleme i oni traže istinu. Međutim, u svakom slučaju ono što želim da kažem Ahmedi muslimanima je nemojte se brinuti i biti uznemireni zbog ovih nečasnih dijela, ovih klevetnika Ahmedijata. Nedavno je meni neko pisao iz Pakistana, kaže i mojoj oblasti, toliko je mnogo suprotstavljanja protiv Ahmedijata i to je tako divlje protiv džemata da ovi klevetnici obavljaju svaku vrstu divljih postupaka i oni kleveću i kaljuju sliku, obečačuju sliku obećanja Mesija alejhi selama. Ili vrijeđaju i kleveću sliku obećanja Mesija alejhi selama i tako trgaju srce Ahmedi muslimana. Neki ljudi ne mogu to da tolerišu i ne mogu podnijeti to vide. Oni osjećaju da će njihovo srce prepući. Tako neki ljudi stavi svoje slike na zidove. Sada čak neki iskreni ne-Ahmedi muslimani skidaju te slike, ove postare sa kuća koje ovi postavili i rekli su, govore ovim ljudima, prešli ste sve granice. Ova osoba je tako meni pisala, rekla, kad sam uvidio, ja sam spontano počeo da plačem i jecam i da vičem. Ja sam odgovorio. Uzor kaže, treba da budeš strpljiv i da samo učiš dove sa strpljenjem, da se obraćaš Allahu. Da što više ova opozicija pojačava svoja nedjela, mi smo od Allaha tretirani sve na bolji način. Zato treba da uvijek imate ovu pouku pred sobom, treba da se borite, da molite Allaha, da činite samo dove Allahu, da molite Allaha. Ovdje je pouka za nas da upijemo i potpuno sebe okrenemo Allahu i da molimo njega, da se njemu poklonimo, pademo na seđu. Ovi ljudi koji čine ova loša djela, oni pozivaju svoj vlastiti kraj uništenju. Svoje uništenje. Oni koji se rugaju i smijavaju Bože i poslanike uvijek budu uništeni. Ako ovi ljudi ne odustanu od postupaka koje čine, onda baš kao dove koje su prije bile učinjene na isti način i koji su imale rezultat, isti će rezultat biti sada. Tako da vaša patnja i vaš plać treba sve da budu podneseni Allahu. Sve to upućujte Allahu, da Allah dželešanuhu donese do znakova, da je pokaže u pouku. Na jednom skupaču Mesija alejhi selam u aprilu 1904. je rekao,
Ja sam molio Allaha za moj džemat i Kadijan kad sam primio objavu. Oni su se udaljili od načina života svijeta. Onda je došao palo mi na pamet zašto je ovo došlo moje srce. U toku tog vremena ja sam naišao na dovu koja je bila napisana na dovu godinama. I ta dova je ja rabi fasma duaj wa mazik adaike wa dai. وأنجز وعدك وانصر عبدك وأرنا أيامك وشهر لنا حسامك ولا تذر من الكافرين شريرا. يعني To jest u prijevodova dova kaže: o moj gospodaru, primi moje dove, skrši u komadiće moje neprijatelje, ispuni svoje obećanje i pomozi svoje robove, pokaži nam naš dan i omogući za nas, izošći za nas sablju protiv naših neprijatelja. Jako je mnogo ljudi koji odbijaju, ali ima mnogih koji odbijaju, koji u svom zlu su prešli sve granice. Dakle, ova dova je za takve osobe. Obećani Mesija kaže: vidjeći ovu dovu i primajući ovu objavu, ja sam razumio da ovo vrijeme primanja moje dove. Onda on kaže: uvijek je bio Allahov sunnet, Allahov put i način da oni koji se dokažu da su prepreke na putu oni koji je Allah poslao, Allah ih ukloni. Ovo je jedan blagoslov Allahovi. I onda oni koji vjeruju u te koji su poslani od Allaha jačaju svoju vjeru kad vide ove znakove. Danas također takvi znakovi su pokazani obećanom Mesiji alejhi selam. S jedne strane ovi ljudi koji verbalno nas vređaju, s druge strane je naš napredak. Oni možda ima mnogih nečasnih ljudi, kao što sam spomenuo, koji nisu Ahmedija, koji uklanjaju ovakve postare sa strane svojih kuća kad ih postavi naši neprijatelji. Međutim, većina su takvi koji su dio tog zla, kao što je Hazrat Kalifat Mesih III rekao, oni su iskreni, ali oni ne govori, ne iskazuju svoju iskrenost. Jedan čovjek je pisao u novinama, počeo je da podiže glas protiv okrutnosti počinjenih protiv nas. U svakom slučaju, s ciljem da spasimo svoju zemlju, Pakistan, treba da učimo ovu dovu koju je obećan Mesija primio kao objavu, tako da iskreni ljudi budu spašeni od zla ovih loših kolovođa nemira i također da Ahmedi muslimani budu spašeni od ovakvih osoba. Prema tome, kao što sam rekao, uzrokači svaki Ahmedi s dovom i sa strpljenjem treba da vodi svoj život na ovaj način i da tako čini više nego prije. U nekim gradovima, u nekim oblastima, ovi kolovođe nereda, oni provode ove planove protiv Ahmedi muslimana. Međutim, naš gospodar je Hayrun Karim. On je onaj koji on njih odbija ove njihova djela i već je tako radio i tako činio. Allah Đelešanhu je taj koji nas je do sada spasio od opasnih planova. Zato nikada nemojte se udaljiti od Allahovog ogrtača, uvijek se držite uz Allah. Kao što sam rekao, ja sam prethodno već savjetovao džemat ovome, treba da se ponašate u skladu sa Allahovim naredbama i kao svi zajedno, kao džemat, kao zajednica mora tako činiti. Ako budete to učinili, onda će revolucija duhovna se dogoditi u vrlo kratkom vremenu. Vi moramo neprestalno nastaviti da posvećujemo pažnju dovom molitvi. Glede ovoga obećan Mesija alejhi selam je rekao: u periodu između dove i primanja dove ima vrijeme je kad osoba se suočava sa kušnjom i teškoćama i nekada te teškoće su takve da mu skoro slome kiču, međutim osoba ostaje čvrsta i ustrajna i neprestalno moli Allaha. Ta osoba osjeća miris Allahovih blagoslova i on osjeća da poslije ovih kušnjih teškoća dolazi period pomoći.
Jedan razlog za ovaj period kušnje je da u osobi pobudi strast prema dobi. U ovom stanju bespomoćnosti i iznemirenosti razvija do iste osoba razvija tu svoju ljubav prema dobi. Zato nikad ne treba da se brinete. Nikada ne smijete loše misliti o Allahu sa nestrpljenjem. Nikada nemojte misliti da moja dova neće biti primljena ili nije bila primljena. Takav način razmišljanja je odbijanje Allahovog atributa da je onaj koji prima dove. Drugim riječima, ovaj Allahov atribut, da kada Allah kaže ja primam dove, je prisutan. Ako osoba misli da njegova dova nije primljena, onda on odbija taj atribut Allahov, nesvjesno odbija Allahov taj atribut. Prema tome, naša dužnost je da budemo u sebi, budemo čvrsti i ustrajni. Treba da podnesemo sve ove kušnje i iskušenja. Ja sam već nekoliko objasnio u svjetlu isječaka. Uvijek treba da budemo čvrsti na ovom uvjerenju da Allahova riječ nikada ne može biti pogrešna. Kada Allah dželešanu kaže neka oni mene mole, ja ću odgovoriti molitve. Dakle, nikada nema razloga za nas da budemo onemoćani bezhrabri. Zaista u terminima primanja dove prije toga Allah dželešanu će donijeti kušnje koje treba da podnesemo sa strpljenjem i bit ćemo svjedoci primanja dova. U drugom mjesečkom predam se Ali Salam kaže, nijedna osoba nikada neće dobiti stići primanje dova i Allahovu blizinu dok Allah ne vidi u njemu čvrstinu. Nekad nemojte misliti loše o Allahu. Smatrajte ga da je on gospodar svih moći i svega. Pokažite strpljenje i molite Allaha na ovaj način. Biće vrijeme, doći će vrijeme kad će Allah primiti vaše dove i odgovoriti na njih. Osoba koja traži pomoć na ovaj način nikada ne može biti lišena blagoslova. Zapravo, on će uvijek biti uspješan i postići će svoje ciljeve. Bezbroj je moći Allahovi. On je napravio zakon za čovjeka da bude strpljiv u određenim vremenima i on ne mijenja svoj zakon. Ako osoba želi da takav zakon bude promijenjen za njega, onda je on zapravo drzak i uvredljiv je. I ima ponašanje koji je protiv Allaha. Neki ljudi su nestrpljeni i sve žele da se sve odmah dogodi. On kaže, ako neko pokazuje nestrpljenje, šta će to promijeniti? Kako će promjenu u Allahu učiniti? To će samo utjecati na osobu u negativnom smislu. Pokažite za to strpljenje i gledajte, očekujte svoje primanje. Pogledajte dragog sina Jakuba, prema njegovom sinu Jusufu, kad je on otišao 40 godina je on molio za njega da je to činio na brzinu, on ne bi vidio rezultate svojih dova. Konačno, poslije 40 dana, 40 godina, on je molio Allaha i na kraju je vidio Jusufa. U toku ovog perioda bilo je određenih ljudi koji su govorili ti beskorisno spominješ Jusufa. On je rekao, ja znam o Bogu ono što vi ne znate. Možda ja nemam nikakve vijesti o njemu. Međutim, ja osjećam miris Jusufov. Da je Allah dželešanu želio da primi dove prije, on je mogao primiti dove prije. Međutim, kada osoba moli tako dug period vremena, nikad ne može biti da dova njegova ne bude primljena. Kao kada prosjak dođe i kad dugo stoji na vratima, na kraju osoba dadne nešto, čak i najtvrđa, škrtija osoba. Naša srca su bila rastrgana, ne zbog nikakve okrutnosti protiv nas, naše ličnosti, nego zapravo je to zbog toga što smo mi meta te okrutnosti, samo zbog toga, zbog svoje vjere. Ili postajemo meta ovakvih nepravdi i proganjanja samo zbog nas što smo prihvatili imama ovog doba. Mi postajemo meta ove okrutnosti
zato što u ovo doba mi smo primili odabranog Allahovog miljenika kojeg je Bog poslao. Nema nikakve sumnje da mi ovo toleriše samo kao rezultat toga što je Allah naš gospodar i on nam pomaže. Inače, Allah prima naše dove, inače mi ne mogli to podnijeti. Džemat Ahmedija je dokaz da je Allah dželšanuhu s nama. Kao što sam rekao, ovi ciljevi naših klevetnika su izuzetno opaki. Samo Allahova je milost prema nama da nas on čuva od njih. Allahovo je obećanje koje je on dao obećan Mesija alejhi selam i s ciljem da ojačamo svoju vjeru u uvjerenje. Allah dželšanuhu pokazuje ove nama. On razbija ove naše klevetnike na mnogim mjestima i ovo nije samo u Pakistanu. Neprijateljstvo prema džematu i u mnogim zemljama. Međutim, napredak džemata nije smanjen. Kad sam otišao u Europski parlament, jedan novinar je pitao mene u poređenju sa brojem muslimana kakva je vaš značaj, koliko je vaš broj. Onda sam ja mislio da nakon što sam rekao bit o Tevratu, da će on pitati da učenje ljubavi koje mi širimo i koje želimo da propagiramo, međutim imamo vrlo mali broj. Dakle, kako to onda vrijednost ima, kakav će to efekat uopšte moći imati na svijet? Prema tome, ja sam, dakle, odmah se sjetio odgovora za Kalifatul Mesih III koji je on dao jednom novinaru u to vrijeme na ovakvo pitanje koliko je vas po broju. Hazret Kalifatul Mesih III je rekao prije 93 godine osoba koja je jedna sada je 1 milion. Sada možeš izračunati koliko će nas biti u narednim godinama. Tako da sam ja isto to rekao. 123 godine su prošle od kada je džemat osnovan. Allahovom milošću nas je 10 miliona. Približava se također vrijeme kad ćemo biti viđeni, na nas će se gledati kao na utjecajnu zajednicu džemata. Tako kad sam dao ovaj odgovor, ja sam rekao, ja vjerujem da je ovo pitanje bilo, on je bio zadovoljan, rekao da to je bilo na mom umu. Međutim, mi također treba da imamo na umu da naš utjecaj nije izrazio da steknemo nikakve ovo svjetske ciljeve utjecaja, nego zapravo da utemeljimo Allahovu vlast na svijetu i da utemeljimo ljubav i naklonost u svijetu. Prema tome, nema nikakve potrebe da se brinemo ni na koji način. Proganjanje naših klevetnika nas možda stavi prepreke na naš napredak. Međutim, Allah dželšanuhu taj koji je već pokazao nama napredak. On ne samo da pokazuje nama napredak, nego zapravo u životu budućem onima koji osnuju dragu zajedno s njim i oslikavaju takvo stanje, on nam je također dao sredstva mira i spokoja u našim srcima. Ajeti koji sam ja učio na početku upravo oslikavaju ovo stanje. Oni kažu, kaže, oni će reći, to jest klevetnici, naš gospodaru, mi smo pogriješili i zatim Allah izvadi nas ove kazne, mi nećemo više biti prijestupnici. Allah će reći, gubite se i nemojte sa mnom govoriti. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Zaista bila je jedna skupina mojih robova koji su govorili, naš gospodaru, mi vjerujemo, oprosti nam za to, naše grijehe smiluj nam se, jer ti si najbolji od onih koji pokazuju milost. Fatakhaztumuhum sikhriyan hatta ansaakum zikri wa kuntum minhum
ali ste vi njih napravili predmetom ismijavanja dok vas to nije učinilo nemarnim prema mom spominjanju dok ste im se izrugivali. Ja sam njih danas nagradio zato što su bili ustrajni, zaista oni su ti koji su pobjednici. Ovo je kraj oni koji pokazuju neprijateljstvo. Kad uđu na drugi svijet i stvarnost im se predoči, oni će reći: naša je nesreća koja nas je ovdje dovela. Zato naš Gospodaru, dozvoli nam da izađemo iz ovog, mi nećemo nikada više biti neposlušni i nećemo biti griješnici. Onda će Allah znači reći: ovo nije moj način. On će reći: gubite se, neka ste prezreni, nemojte govoriti sa mnom jer vi ste određeni za džehennem i tamo ćete ući. Sada ja neću da slušam nikakvu vašu molbu ili plač. Prema tome da je Allah htio da sluša njihove molbe i plače, on će sluša to oni koji su učinili dobra djela i moli ga na ovom svijetu, a ne koji dođu na drugi svijet i onda kažu ove stvari. Prema tome, ovo je kako je Allah dželešanu tretira ove ljude koji pokazuju neprijateljstvo prema njegovim odabranim ljudima. Allah koji uvijek čeka na svoje robove da im oprosti, koji traže za oprost, on će reći: sada vrijeme je prošlo za to, sada vrijeme je prošlo za to. Ovdje ili na drugom svijetu, to jest vi ćete primiti nagradu za ono što ste učinili, uradili na životu na svijetu. Način na koji ste vi trgali srca mojih robova, način na koji ste pokazali nepravdu i okrutnost prema ljudima koji su meni se obraćali i htjeli da pokazuju i proglašavaju moju jedinstvenost. I način kako ste se vi tretirali ljudima koji su obavljali moj posao, način kako ste postavili prepreke u njihovim nastojanjima. Ne samo da ste sprečavali drugi da ih slušaju, nego ste otišli do najviše tačke u svojoj nepravdi. Vi ste učinili predmetom ruganja i smijavanja ljude koji su učili moj kelime šehadet. Kakav onda oprost tražite? Danas ništa od vas ja neću da čujem od vas. Ostaćete u džehennemu. Allah dželešanu će onda reći: da oni ljudi koji su vjerovali su moji odabranici. Oni su samo vrijedni da im moja milost bude pokazana. I ja ću im dati mjesto u džennetu kao nagradu, a kao oni su na vaše neprijateljstvo i mržnju gledali očima ljubavi zbog vjere u život budući koji će doći. Njihova nagrada iz ovog života bit će umnožena u budućem životu. Allah dželešanu će reći: ovi ljudi koji su činili okrutnosti protiv mojih robova, učinilo vas je da budete slijepi do te mjere da ste postali nemarni prema mom spominjanju. Vi ste zaboravili moje naredbe, Allah će reći. I izazvali ste štetu vjernicima i to vas vodi u vatri džehennema. Vi ste zaboravili svoj zavjet da ćete ispunjavati dužnosti prema Allahu i prema ljudima. Vi ste to zaboravili. Kad zaboravite Allahove naredbe, kad ste nemarni o spominjanju Allaha, kad prema svojim vlastitim željama kršite Allahove naredbe, onda će Allah reći: nema nikakve veze između vas i mene. Vi ste pljačkali imetak vjernika, vi ste ih palili ste ih, zarobljavali ste ih i ubijali, nastojali ste da izazovete svaku štetu njihovim biznisima i otimali ste im pare, novac. Dugačka je lista pristupa koji ste počinili. Tako će Allah reći: sve što je za vas određeno sada je džehennem koji je spomenut bio kao Allahove naredbe.
Nemojte čak govoriti o meni da pokažem prema vama nježnost i sažaljenje. Onda, u pogledu onih koji su vjerovali i molili Allaha za milost i sažaljenje, Allah će reći: ja sam ih nagradio ovog dana za njihovu čvrstinu i ustrajnost i kao rezultat veze sa mnom i kao rezultat upućivanja dova meni i kao rezultat veze sa mnom, i oni su ljudi koji su pobjednici. I oni postaju primaoci Allahove ljubavi. Ima drugi koji primaju milosti blagodata Allahova. To je razlika između vjernika i nevjernika u skladu u svjetlu ovih ajeta, da Allah dželešanu osposobi nas da budemo obrane među oni koji traže oprosti, blagoslovi, da Allah dželešanu prebide i oprosti sve naše greške i propuste i da budemo čvrsti i ustrajni i da uvijek budemo naklonjeni s tim prema dovama, da budemo uvijek prema onima koji zaslužuju i dobiju blagoslov Allahov. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.